Kompanija Voli je ove godine generalni pokrovitelj 6. po redu Podgoričke desetke koja se tradicionalno održava na brdu Gorica, a koja ove godine nosi naziv Voli Podgorička desetka. Naša kompanija je u prethodnom periodu uvijek rado podržavala sport i njegovala sve one vrijednosti koje sport sam po sebi promoviše, ali nam je ove godine posebno zadovoljstvo da budemo dio ovog događaja, upravo iz razloga što smo našu podršku dali mladim ljudima, studentima, sportistima koji uspješno realizuju ovakve zdrave inicijative. Vjerujem da ćemo i u budućem periodu u oblasti našeg društveno odgovornog poslovanja veliku pažnju pružiti ovakvim i sličnim inicijativama, zato što smo u prethodne 2-3 godine zbog globalnih zdravstvenih dešavanja svi postali svjesni koliko je briga o očuvanju zdravlja i njegovanju zdravih stilova života bitna. Upravo zbog toga se radujemo i vjerujemo da će ovaj događaj u narednom periodu privlačiti još veće interesovanje i pažnju ne samo građana Podgorice, već i drugih gradova Crne Gore kao i inostranstva. Ove godine smo imali rekordan broj prijavljenih takmičara koji iznosi preko 250 prijavljenih takmičara. Cilj ove trke jeste da se očuva brdo Gorica te da se promovišu zdravi stilovi života kao i druženje u prirodi kroz sportski i zdrav duh među takmičarima. Posebno zahvalnost dugujemo kompaniji Voli